9 mjeseci nakon što je uhapšen bivši specijalni tužilac Saša Čađenović, stigao je u Podgorički viši sud na kontrolu optužnice SDT-a koja ga tereti za stvaranje kriminalne organizacije i 6 krivičnih djela zloupotrebe službenog položaja. Tužilac Miloš Šoškić istakao je kako ostaje pri svemu što je navedeno u optužnici u kojoj je Čađenović označen kao saradnik kavačkog klana, te da im je pomagao da ne bi bili optuženi za teška krivična djela. Bivši specijalni tužilac tvrdi suprotno. Smatram da ne postoje ni osnovi, a kamoli osnovana sumnja da sam izvršio bilo koje krivično djelo, pogotovo ova koja su optužnici, jer ako je ko gonio članove organizovanih kriminalnih grupa i kriminalnih organizacija u Crnoj Gori, gonio sam ih ja. Branioci Čađenovića su tokom jednosatnog izjašnjenja o 7 tačaka optužnice tvrdili da je paušalna i zasnovana na pretpostavkama. Zato za sud imaju predlog. Usled nedostatka dokaza, kao odbrana predložili smo Višem sudu u Podgorici da obustavi krivični postupak u odnosu na mog ranjenika. Odbrana objašnjava da se Čađenović nizom konstrukcija u optužnici želi uvesti u zonu krivične odgovornosti kada se tereti da je u drugoj polovini 2020. postao pripadnik kriminalne organizacije koju je u Crnoj Gori i još nekoliko država organizovao vođa kavačkog klana Radoje Zvicer. Optužnica je zasnovana na pretpostavkama i po mom mišljenju lako oboriva iz sljedećih razloga. Saša Čađenović je u najmanje 2 predmeta svog navodnog organizatora kriminalne organizacije Zvicera optužio za najteža moguća krivična djela. A oko minimum 50 pripadnika kriminalne organizacije Kavački klan on je također u proteklom periodu optužio. Odluku o potvrđivanju ili odbacivanju optužnice donijeće vijeće sudije Borisa Savića.